thoni, a do të dilni zgjedhje lokale qytetarë më 24 prill? Na do dalmi në zgjedhje lokale, po shpritmi kur gjo diçka ma mirë më bo, si gjithë herë që ashtu apet. Nuk di që 100 herë dalmi, si që në 4 vjetë, kur gjo s'punohet. Këta krijetarë shka pi zgjedhmi, kur një farë fondi se marin pipi shtetet tjashme për me punu diçka në për fshatar, për me tregu diçka. Qaja para 100 vjetëve që ashtu kur gjo s'ka përmisim. Çfarë kërkesa keni ju për shembull? Po, ka punë, ka kërkesa, ka mesela kena rekën me shtin kanal, kena maravën me shtin kanal, pislaki s'dilet pi najlana, pi shisha, me shtin kanal, barëm 500 metra, sharo katundi. Amo s'ka kur gjo heq, kur një farë fondi kushi se li për në katun, kejt njohit. Vjen njoni, vjen tjetëri, as njo ma mirë s'punon, as njoni ma mirë shikon. Shka ti vash? Svaka vlast koja dođe da bude u interesu naroda. A da li štete që ne ispravimo? Obavezno, pa to je moje pravo. Šta očekujete? Pa očekujem da neće biti mnogo velike promjene. Tu i tamo malo. Ali u principu će sve biti isto. Ali dobro, vlast koja će doći samo da bude u interesu naroda. Za sada nije tako loše, ali može biti mnogo bolje. Koji su vaši zahtjevi za odluku za Plenkovića? Pa za opštinu Bujanovac, pa šta ja znam da se malo zainteresuje lokalna samouprava i naši funkcioneri ovde po opštini da dovedu neke investitore, da počnu mladi ljudi da mogu da rade. Jer evo sami vidite, nema gde da se radi. Sve je stalo. Znači da se nešto od Leskovac na ovamo dođe, a opominjem malo i ovu aktuelnu vlast u Srbiji gore, da malo i jug posete. Ne samo do Leskovac i više nam kao da ne sme da dođe. Može slobodno da dođe do Preševa. Helveta më zor. Obećanje sa dušama puniš. Ma šta je za ozbiljno, ne mi dao niko ništa, jedno đak brašno da ja izađem na izbor. Čuvam bolje, sedim ovdje. Sedim malo pa idem kući se piti. Šta očekujete da bude bolje? Ma ništa ne što će kažem bolje da je, svaki god isto je. Isto ne je bolje, ništa. Isto je, sve isto. Radiš negdje? Radim ovdje. Sedim ovdje. Šta da radim? Bolje čovjek ne radi ništa. Imam ogromno socijalno i ništa. Nemam šta da kažem. Nemam ništa. Šta da kažem?